zadovoljan što ima priliku da pozdravi ovoliki broj dece koji su došli danas na takmičenje u Budovu i da čestitam organizatorima na poduhvatu koji su učinili, jer je ovo mlad klub ovde. Budo nema dugu tradiciju u Pirotu, ali ima kvaliteta i u radu i u organizaciji kako su. Naravno da je grad Pirot i Budo klub u Pirotu su zaista dobri i kvalitetni. Najbitnije što imaju vrlo kvalitetne ljude koji to rade, koji dobro i dosta sarađuju sa onim koji su još kvalitetni od njih, koji daju određene upute i ne stide se da pitaju. Ja moram da kažem, dolazim dosta puta u Pirot i držao sam je ovde i dosta puta predavanje, ali govorim sa aspekta struke da je retko koji grad u ovom barem okruženju vodi računa o sportu i fizičkom vaspitanju kao što to radi Pirot. Da je retko koji grad uposlio toliko profesora sporta i fizičkog vaspitanja i da su u svim segmentima od predškolskog ustanova do srednjih škola prisutni profesori, to je vrlo značajno kako za selekciju u bilo kom sportu, a tako i za zdravlje ove dece koje ima, kao što vidite. A kada je u pitanju taj savezni nivo, zaista od osamostaljenja od 2008. godine Judo savez je postigao i postiže značajne rezultate. Ako bismo sutra bio predsjednik za olimpijske igre, naših 7 takmičara bi bilo na olimpijskim igrama, to je nezamislivo u nekom periodu bilo. Imamo evropske svjetske medalje u svim uzrasnim kategorijama, Grand Prix, Grand Slam turnirima. Naši takmičari su prisutni tokom čitave godine, jer je kvalifikacija za olimpijske igre su judo u svečki, što postoje veliki broj Grand Prix, Grand Slam i master turnira, evropska, odnosno kontinentalna prvenstva i svjetska prvenstva, gde se skupljaju bodovi. Samo prvih 20 na toj listi može da ide na olimpijske igre, naravno i svake zemlje samo po jedan. I država je dosta učinila oko financiranja. Evo, završen je centar u Beogradu, gde je nacionalni centar za judo. Nismo još dobili tu upotrebnu dozvolu. Finansijski su naši takmičari zaista, što olimpijski komitet, što preko ministarstva, judo savez, samostalno obezbedili. Imamo izvanrednog predstavnika